Grafiti predstavljaju način izražavanja socijalnih problema, problema općenito ili su plod nečije mašte. Grafitima se hvali, kritizira ili ismijava. Već petu godinu za redom Mostar na nekoliko dana postaje središte ulične umjetnosti. U sklopu Street Arts Festivala umjetnici iz cijelog svijeta šalju različite poruke. Ovo je kao san. Naziv ovog rada je Sanjarim. Čovjek koji sanja unutar velike ruže i čarobne kutije. Inspiraciju pronalazim na ulici, filmovima, knjigama, internetu i u svojoj glavi. Ja crtam abstraktno, a slikam geometrijske dijelove i oblike na zidojima. To mi se sviđa. Inspiraciju pronalazim u arhitekturi, konstrukcijama, gradovima ljudima koji hodaju i na ulici. Grafiti su put za slanje i komuniciranje porukama u društvu. Nažalost, neznanje i neinformiranost društva stvara zid predrasuda prema umjetnosti grafita. Dok jedni tvrde kako su slike i crteži na zidovima vandalizam, drugi se ne slažu. Ja smatram da ulična umjetnost ne spada pod vandalizam, negdje je ona zapravo ta koja približava umjetnost svima, samim tim što se nalazi u javnom prostoru. Evo što se tiče Mostara, mi smo uspjeli da umjetnost bude vidljiva svima i da naš grad postane prepoznatljiv po uličnoj umjetnosti. Mostar ima dovoljno zapuštenih zgrada i zidova, kojima grafiti daju novi život. Svaki grafit priča svoju priču i ostaje kao razglednica umjetnika koji su posjetili ovaj grad. Oni vam se mogu sviđati ili ne, u ostalom poznato je kako je ljepota u oku promatrača.